Noć istraživača okupila je na jednom mjestu 12 timova srednjoškolaca, veliki broj likovnih i literarnih radova osnovaca, izlagača iz javnih i privatnih institucija koje se bave naukom, škola stranih jezika te škola za male programere. Cilj ovakve manifestacije je da na zabavan i interaktivan način približi nauku svakom pojedincu i ukaže na to koliki značaj u stvari nauka ima u našem svakodnevnom životu. Kroz sve ove projekte može se desiti neki veliki projekat, svi ovi mladi ljudi daju svoju maštu za neku budućnost, daju svoju maštu za neki novi projekat i sve što se istražuje do nečega se dođe. Zato gradska uprava je uvijek podržavala ovaj projekat, evo i ovaj ćemo podržati. Mi smo ponosni na ovoliki broj posjetilaca, pravo da vam kažem, ja sam iznenađen, ali smo isto tako zahvalni i Elektrobijeljini i Rudniku i termoelektrani u Gevi koja nas je spojila ovdje i opet pokazujemo da političke razlike ne znači da ne možemo zajednički da činimo benefit za mlade ljude. Bez ulaganja u nauku teško da se može ići naprijed, složili su se učesnici i posjetioci. Lijepo je biti večeras ovdje. Ovdje gdje znanje dolazi do izražaja, gdje imamo one koji žele da uče, one koji žele da istražuju, da dostignu nešto novo, da svima nama omoguće da nam budućnost bude malo lakša. Kao i prethodnih godina prikazat ćemo neke osnovne hemijske eksperimente koji su nekako prilagođeni za mlađi uzrast koji posjećuje ovu manifestaciju, da njima to bude zanimljivo i da im što više približimo ono čime se mi bavimo. Evropska noć istraživača je događaj koji se održava širom Europe i okuplja veliki broj posjetilaca i istraživača jednom godišnje posljednjeg petka u septembru.